U okviru nacionalnog programa energetske sanacije objekata opštine Priboj kroz 2 javna poziva, Ministarstvo rudarstva i energetike dodelit će preko 8 miliona dinara. Projekat Čista energija i energetska efikasnost za građane, odnosno unapređenje energetske efikasnosti domaćinstva u opštini Priboj, vredan je 9,5 miliona dinara. Od toga 7 miliona obezbeđuje nadležno ministarstvo, dok sa preostalih 2,5 miliona dinara učestvuje lokalna samouprava. Drugi projekat je sufinansiranje unapređenja energetske efikasnosti objekata od javnog značaja, odnosno zgrade opštinske uprave u Priboju, na čijem krovu će se postaviti solarni paneli ili ti solarna elektrana snage 15 kW. Ovu meru resorno ministarstvo će finansirati sa 1.134.000 dinara, što čini 70% investicije, a preostali deo će finansirati lokalna samouprava. Ugovore po ovom javnom pozivu predstavnicima opština i gradova uručila je Sonja Vlahović, državna sekretarka u Ministarstvu rudarstva i energetike u Sportskom centru Mionica, gde je također kroz sličan javni poziv sufinansirana solarna elektrana snage 25 kW. Više od milijardu dinara zajedno ćemo uložiti država i lokalne samouprave u energetsku sanaciju koja će se raditi na ukupno 43 objekta. Među njima su, na radu svih nas, 10 škola, 6 vrtića gde će boraviti naša deca, 3 zdravstvene ustanove, 5 zgrada opština, centri za kulturu, sportski i turistički objekti, kao i 1 muzej. Kada smo pre nekoliko dana u Beogradu dodelili ugovore za mere koje se sprovode u domaćinstvima, rekli smo da poboljšanje energetske efikasnosti donosi vrednost građanima, jer smanjuje račune i povećava nivo bezbednosti i kvalitet života. Mere energetske sanacije u domaćinstvima građani Priboja su već imali prilike da realizuju prethodnih godina, a novi javni poziv lokalna samouprava raspisat će u narednom periodu za već dobro poznate mere, od zamene prozora i vrata, postavljanja izolacija preko zamene kotlova i ugradnje toplotnih pumpi do solarnih panela, solarnih kolektora ili modernizacije javnog osvetljenja. Naime, kroz javni poziv resornog ministarstva više od 10.000 domaćinstava u 149 gradova i opština naše zemlje dobilo je subvencije za energetsku sanaciju objekata, za što je ministarstvo zajedno sa lokalnim samoupravama obezbedilo 2,37 milijardi dinara. Sve mere koje su opštine mogle da kandiduju imaju isti osnovni cilj da zajedno doprinesemo racionalnijoj potrošnji energije. O zavisnosti od primenjenih mera, svaki projekat doprineće uštedu električne energije od 20 do 50%, smanjujući tako troškove grejanja zimi, a hlađenja leti, uz manje štetnog uticaja na našu životnu sredinu. Podsjetimo, subvencije građanima za povećanje energetske efikasnosti svog domaćinstva kreću se od 50% za pojedinačne mere ili do 65% ako se dostupne mere kombinuju. Važna novina na ovom javnom pozivu je i da svi socijalno ugroženi građani, a ne samo oni sa pravnim statusom energetski ugroženog kupca, moći da učestvuju na javnom pozivu za subvencije u iznosu i do 90% ukupne vrednosti energetske sanacije.